Predsednica Narodnog fronta Jelena Trivić rekla je da se nadvilo crno vreme nad Republikom Srpskom. Navodi da će se Republika Srpska ove godine zadužiti za još 1.160.000.000 maraka, a to je dnevno 3.180.000 maraka. Takođe ističe da je likvidnost budžeta ugrožena. Republika Srpska ima problem sa zaduživanjem i ja vam sada po prvi put, a dugo govorim o ovoj temi, po prvi put vam kažem otvoreno da smo ušli u jednu spiralu zaduživanja koja se neće riješiti ovako kako oni misle, da samo dodatnim, još većim zaduženjem riješe stare dugove. Otprilike predstavit ću to na način kao da žedan čovjek pokušava da utoli žeđ morskom vodom. On kratkoročno postigne efekat, ali dugoročno on umire. Strane investicije, one su na nivou statističke greške, kreću se između 200 i 300 miliona i odnose se uglavnom na zadržane zarade već postojećih stranih subjekata u Republici Srpskoj. Dakle, nema novih investicija. Za sve to odgovorna je politika tenzija, politika konflikata, politika zatezanja do maksimuma, politika, ako hoćete, secesije koja se propagira, koja je dovela do toga da Republika Srpska, evo u kakvoj situaciji se nalazi. To su banalne stvari, mislim banalni primjeri, ali da vam ukidaju sajtove.